Dobro, lagano varijanta. Lagana varijanta. Like. Da vidimo komentare. Trio koji uvijek pokida, pjesma je otišla. Kako se uvijek lagao po pišoj po cijeloj stijeni? Sve nešto kao najavio, onda ova ekipca dođe instant osjeti trending. I ovo je istina. Velika zamjer što ovakvu pjesmu kratili, niste dužom napravili. I to istina. E sad učimo ljudi ćirilicu. Otličinje rebrta, otlični muzika, odlična rebrta, odlična muzika. Ovo je Rus jebote, hot r i ne pom ni mano što po, ovo je ruski bolan. Jel de po vsem privet iz Rosin. Ruska jebo vas kon, Rusija! Rusija, bolan. Još jednom, sretno vam, badnje večer, braćo moja lijepa, a uskoro i Bož. Ljubim vas.